Šesti kongres SDP-a Bosne i Hercegovine. Bira se novi glavni i nadzorni odbor stranke. Na 25. godišnjicu ujedinjenja, Njemačka se suočava sa najvećom izbjegličkom krizom nakon Drugog svjetskog rata. Kancelarka Angela Merkel poziva na saradnju i zaštitu evropskih vanjskih granica. Jeleč kod Foče, za mještane neprihvatljiva izgradnja mini hidrocentrale. Ko stoji iza tajnog projekta od kojeg lokalno stanovništvo strahuje? Dobro večer. U Sarajevu još traje kongres SDP-a koji je ušao u 13. sat. Usvojen je statut stranke. Tamo je kolegica Adna Mirvić. Adna, šta se u ovom trenutku dešava? U posljednjem trenu postignut je kvorum za usvajanje statuta. Da, Lemana, evo, kao što si rekla, Kongres socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine još traje. Delegati su usvojili izmijenjeni statut ove stranke. Inače, za usvajanje statuta bili su potrebni glasovi dvotrećinske većine, što u jednom trenutku nije bilo ostvarivo, jer je veliki broj delegata napustio Kongres. Završene su i rasprave o svim tačkama koje su bile predviđene dnevnim redom, a u ovom trenutku u toku je brojanje glasova za članove novog saziva glavnog i nadzornog odbora stranke. Kako su nam potvrdili u stranci, rezultati bi trebali biti poznati u narednih sat vremena. Podsjećamo, bit će izabrano 110 članova glavnog odbora te 11 članova nadzornog odbora. Novo izabrani članovi glavnog odbora zatim će izabrati potpredsjednik SDP-a BiH, predsjedništvo i generalnog sekretara. Inače, glasanje je pristupilo oko 750 delegata, a za članove glavnog odbora kandidovalo se oko 450 delegata. U toku dana delegati su usvojili i izvještaj o radu predsjednika glavnog i nadzornog odbora između dva kongresa. Ozvaničen je i početak mandata predsjednika stranke Nermina Nikšića, nakon što je nedavno izabran po sistemu jedan član i jedan glas. Ponavljam, dakle, kongres još traje, čekaju se rezultati. Za sada toliko, za treći dnevnik federalne televizije, Adna Mirvić. Adna, hvala za ove informacije. A SDP je nakon izbora koji su održani nedavno i današnje kongresa najavio potpunu obnovu stranke. Evo što je za federalnu televiziju rekao predsjednik stranke Nermin Nikšić. Nama predstoji da nastavimo raditi ono što smo radili u ovom periodu koji je iza nas. Dakle, rad na unutrašnjoj konsolidaciji i stabilizaciji socijaldemokratske partije. Mislim da smo u značajnoj mjeri to već napravili. Sad nam predstoji ovaj period gdje pokušavamo da pretvorimo to u jednu sinergiju i gdje želimo pokazati jedno jedinstvo članstva i partije. Na taj način, u stvari, vrijeme je da nakon ovih silnih izbora koji smo imali u posljednjih 8-9 mjeseci se fokusiramo potpuno samo na politički rad, a ne na unutrašnje izbore i da počnemo sa realizacijom onoga što nam još stoji kao obaveza od prošlog kongresa, što smo u ovom periodu polako pripremali. A to je rad na platformi oko okrupnjavanja i ujedinjavanja ljevice u Bosni i Hercegovini, što bi po nama trebalo da rezultira jednim kvalitetnim nastupom političkih partija ljevice na lokalnim izborima, gdje bi svak zadržao svoj politički subjektivitet, imao svoju listu za opštinska vijeća, ali bi imali zajedničke kandidate za načelnike. Cijenim kako bi na taj način već počeo značajan oporavak i SDP-a i lijevih političkih partija na političkoj sceni u Bosni i Hercegovini u onom periodu koji je pred nama do opštih izbora, da se dogovorimo kako to dalje kapitalizirati. Da li ići sa jednom listom kao koalicijom za izbore ili eventualno čak i napraviti onaj ključni iskorak oko potpunog formalnog ujedinjavanja. Inače, ovo je šesti kongres SDP-a. Na kongresu učestvuje 859 delegata, kao i gosti iz Bosne i Hercegovine i inostranstva. Evo pregleda današnjeg rada kongresa SDP-a. SDP od danas počinje novi put koji će obilježiti nastavak reformi unutar stranke, ali i njeno jačanje, poručeno je na početku kongresa. Vođena je rasprava o izmjeni statuta stranke gdje je naglašena potreba za uvođenjem referenduma i ankete kao najdemokratičnijih oblika koje jedna stranka može imati. Status ankete je da se rukovodstvo i članstvo i organi upoznaju sa mišljenjem članstva u pojedinim pitanjima. Dok bi referendumske odluke imale snagu kongresne odluke, bile bi obvezujuće za sve organe i za svoje članstvo.
Kao jedan od prioritetnih ciljeva, predsjednik SDP-a Nermin Nikšić naveo je jedinstveni nastup svih stranaka lijevog političkog spektra na lokalnim izborima 2016. godine. S tim se slaže i predsjednik DF-a koji je naglasio da će ljevice biti i da će njeno ujedinjenje promijeniti mnoge stvari u Bosni i Hercegovini. Pa hoće, bit će ga, pa mora biti, pazite. Nema drugog načina da neke stvari u ovoj zemlji se poslože na mnogo bolji način nego što je to sada. Bosnu i Hercegovinu dijele političke ideje i programi, ali postoje vrijednosti koje je spajaju. To je želja da naše društvo krene naprijed, poručili su gosti iz regije, ali i naše zemlje. Naglasili su da je došlo vrijeme da se socijaldemokrati počnu obračunavati sa kriminalom i korupcijom. I od ovog dana će početi neke stvari da se mijenjaju, u to sam iskreno ubijeđen i to iskreno i želim. Nikakav stranački statut, nikakav stranački program, nikakva stranačka deklaracija, rezolucija ne može mijenjati ovo društvo koliko ga možemo mijenjati mi sami. Tako smo sada zajedno na putu građenja novog Balkana. Principi ubeđenja su jedino što ljudi mogu da dele i da svakom bude dovoljno i da svakom bude dosta. To su vrednosti koje mi socijaldemokrati delimo. Nakon kongresa se završava jedan period stabilizacije, poručili su iz SDP-a. Sada se okreću lokalnim izborima. Njemačka obilježava 25 godina od ujedinjenja, suočena sa najvećom izbjegličkom krizom nakon Drugog svjetskog rata. Tokom centralne ceremonije u Frankfurtu više govornika naglašavalo je potrebu da se pomogne izbjeglicama na isti način na koji su Nijemci nekad pomagali jedni drugima. Četvrt stoljeća od ujedinjenja Njemačka se suočava sa najvećom izbjegličkom krizom nakon Drugog svjetskog rata. Politički lideri te zemlje žele da primjer ujedinjenja inspirira Njemce u izbjegličkoj krizi. Kancelarka Angela Merkel pozvala je sugrađane da potraže elan koji su osjećali prilikom ujedinjenja dok se suočavaju sa dolaskom hiljada izbjeglica ove godine. Podsjećajući da su 1990. godine partneri i susjedi Njemačke omogućili ujedinjenje zemlje, pozvala je i na ujedinjeni odgovor Evrope na migrantsku krizu. Danas, 25 godina posle, suočavamo se sa velikim izazovima. Posebno nas zaokupljuju izbjeglice. Njemačka ne može sama riješiti taj problem, već samo zajedno, pravednom raspodjelom zadataka u Evropi, ali i širom svijeta. Nikada prije nije bilo toliko izbjeglica, 60 miliona od Drugog svjetskog rata. Ovo moramo riješiti zajedno, Njemačka, Evropa i svijet. Nedavno je kazala da će dolazak izbjeglica, kao i ujedinjenje Njemačke, predstavljati preokret za njemačko društvo, a obećala je da zemlja može da se nosi s tim. Njemački predsjednik Joachim Gauck pozvao je sugrađane da sjećanje na dan ujedinjenja koriste kao most, rezervoar iskustava o sporom i nekada bolnom kretanju zemlje ka jedinstvu koji može da učini Njemce jačim u sadašnjoj situaciji. Mi smo se 1990. godine mogli isto pitati da li smo na nivou izazova. Ni tada nije bilo historijskog primjera da nam posluži za orijentaciju, ali ipak milioni ljudi prihvatili su da se uhvate u koštac sa tim izazovom. Uvjerenje njemačkih političara da zemlja može izaći na kraj s izazovima proizilazi iz toga da Njemačka četvrt stoljeća zajedništva obilježava kao vodeća privredna zemlja Evropske unije, te da bez obzira na izbjegličku, dužničku, euro i ostale krize, može biti primjer zemlje blagostanja. U posljednjih 25 godina ta zemlja postala je centar moći i odlučivanja u Evropskoj uniji. Broj poginulih u američkom bombardovanju bolnice u Afganistanu povećao se na 20. U napadu koji su Ujedinjene nacije osudile kao neoprostivo i moguće kriminalno djelo, ranjeno je najmanje 37 osoba. U međuvremenu komandant američkih snaga u Afganistanu izvinuo se predsjedniku te zemlje nakon bombardovanja bolnice Ljekara bez granica. Američki ministar odbrane naložio istragu. U trenutku bombardovanja u bolnici se nalazilo 105 pacijenata i 80 zaposlenih. Vijesti iz naše zemlje, početak izgradnje mini hidrocentrale na rijeci Govzi u mjesnoj zajednici Jeleč, općina Foča, izazvala je brojne reakcije ovdašnjih, ali i mještana Miljevine, koji tvrde kako građane niko nije obavijestio o realizaciji ovog projekta. Danas su se okupili kako bi tražili odgovore na brojna pitanja, koje ipak nisu dobili, jer se niko od pozvanih predstavnika aktuelne vlasti iz Foče
nije pojavio. Ovo je rijeka Govza u mjesnoj zajednici Jeleć koja protiče kroz središte naselja. Mještani, Bošnjaci i Srbi tvrde kako o početku gradnje centrale nisu obaviješteni te da niko od njih nije tražio bilo kakvo mišljenje o tom projektu koji je za njih neprihvatljiv. Uzmu rijeke, odnosno pokupe ih u cijevi. Šta će nama ostati od ovih rječica? Ostaće nam leglo žaba, zmija i komaraca. U blizini gradnje mini hidrocentrale nalazi se i kuća Ilije Golijanina, inače odbornika u Skupštini opštine Foča. On kaže da nije ni čudo što mještani nisu obaviješteni o ovom projektu, kad ni on kao odbornik lokalnog parlamenta još ne zna ko stoji iza gradnje. Golijanin kaže kako je jedino izvjesno da će štete biti nemjerljive. Mogli ste se sami uvjeriti da je put skoro potpuno devastiran, a korito rijeke Govze od Miljevine pa do Jeleća je pretvoreno u jednu građevinsku trasu, više tu nema ni vode, to je sve pomjereno. Otprilike građani kažu, pa to je državno, država to mora i tako bi to trebalo da bude, podmirja se sa nekom sudbinom. Ja šaljem poruku u svoje ime i u njihovo ime državi čiji smo mi. Ipak na današnjem okupljanju govorilo se i o imenima osoba koje stoje iza investitora firme Elektros iz Banja Luke, a koje su povezane sa aktuelnom vladajućom garniturom u RS-u. Ovdje je došao da pravi ministar energetike Željko Kovačević. To je da vam objasni samo ko je taj čovjek napravio kuću koja ima 17 kupatila. Ja to javno pred medijima govorim. I napravio na ulazu u mozaiku svoj lik, koga Dafi. Lokalnim organima vlasti upućen je zahtjev da u najkraćem roku sazovu vanrednu sjednicu Skupštine opštine Foča o ovoj temi. U suprotnom, planirano je okupljanje građana pred zgradom opštine. Polaganjem cvijeća i služenjem svete mise zadušnice u Gornjoj Drežnici kod Mostara obilježena je godišnjica stradanja 32 mještana tog sela ubijenih u četničkom pohodu u oktobru 1942. godine. Sjećanje na stradale žrtve danas živi jedino zahvaljujući nekoliko preživjelih potomaka. 1942. godine su naišli četnici i u jednu kuću su utjerali 32 ljudi. Od tih 32, 16 djece, kao što možete vidjeti, i sve su ih zapalili, bez milosti, bez pravde, bez bilo čega drugog. Povodom obilježavanja Svjetske sedmice srca, Zenički zavod za javno zdravstvo provodi kampanju pod motom Čuvaj srce, s ciljem podizanja svijesti javnosti o značaju vježbanja za očuvanje srca i kardiovaskularnog sistema, organizovan je javni trening na glavnom gradskom trgu u Zenici. Treneri različitih disciplina, zumbe, fitnessa, tai boja i pilatesa javnim treningom na glavnom gradskom trgu u Zenici pokazali su značaj vježbe za ukupno zdravlje čovjeka. Cilj je potaknuti građanstvo na značaj fizičke aktivnosti. Bez svakodnevne vježbe i aktivnosti nema ništa. Mislim, mi se možemo i zdravo hraniti i paziti na sve to, ali ako ne treniramo redovno, nema ništa od toga. Naravno su uključeni svi mišići, znači ni samo mišići, nego utječemo i na psihu. Znači koliko je bitno fizička aktivnost, znači naše tijelo, bitna je i psiha. Uz lošu ishranu i pušenje, nedovoljna fizička aktivnost je osnovni rizikofaktor za nastanak kardiovaskularnih oboljenja, a zbog kojih se desi 80% iznenadnih smrti. Reduciranjem ovih nezdravih stilova života i povećanjem fizičke aktivnosti zapravo se može uveliko utjecati na prevenciju kardiovaskularnih oboljenja. Uz javni trening građanima su podijeljene i preporuke za očuvanje zdravog srca, kao i indeks tjelesne mase kako bi na vrijeme prevenirali bolest. Reprezentacija Bosne i Hercegovine u sjedećoj odbojci ostvarila je i drugu pobjedu na evropskom prvenstvu koje se održava u Njemačkoj. Izabranici Mirze Hrustemovića su i u drugom meču grupe A ostvarili pobjedu bez izgubljenog seta. Nakon Mađarske, danas su pobjedili i Holandiju. Grupnu fazu naš tim završava sutra kada u 13 sati igra utakmicu sa Srbijom. Danas je odigrano 6 utakmica 11. kola Premijer lige Bosne i Hercegovine. Evo rezultata. Radnik Čelik 2-1, Vitez Zrinski 1-0, Mladost Drina 4-2, Sloboda Olimpik 2-1, Velež Travnik 0-1 i Borac Rudar Prijedor 1-2. Sutra igraju Slavija i Široki Brijeg te Željezničari i Sarajevo. Nakon nepotpunog 11. kola došlo je do smjene u vrhu tabele. Novi lider je Sloboda sa 22 boda. Bod manje ima Zrinski. Na dnu tabele su Velež sa 7 i Drina sa 6 bodova.
U nastavku pogledajmo izvještaj sa utakmica iz Tuzle i Mostara. Tim iz Rudarske 2 nastavio je sjajan niz nepobjedivosti. Današnjom pobjedom protiv Olimpika, ekipa iz grada Soli došla je do 10. utakmice u nizu bez poraza, uz 6 pobjeda i 4 remija. Sloboda dolazi do vodstva nakon 15 minuta igre. Nakon saradnje Zebe i Ordagića, Veselinović na atraktivan način donosi Slavlje na tušnju. Slavlje domaće publike trajalo je samo 7 minuta. Karić asistira Figueiredo Pereiri, a ovaj neometano šalje loptu iza leđa Pirića. Igrala se 55. minuta, kada Stjepanović rezonskim šutem pogađa za pobjedu Slobode, vrijednu trenutno prve pozicije na tabeli. Do kraja meča sudac Živković je prijevremeno u slačionicu poslao Sarića nakon duela sa Merajićem i pored toga Sloboda je sačuvala prednost do kraja utakmice. Velež je u 5. domaćem susretu ove sezone doživio već 3. poraz. Ovaj put sa 1-0 savladao ih je Travnik. Gol odluke desio se u 71. minuti, a strijelac za Vezire bio je Kuadio. Prognoza vremena u nastavku. Sutra će u našoj zemlji biti umjereno oblačno i nešto sunčanije na jugu. Tokom dana se očekuje i slaba kiša. Vjetar će biti slab do umjerene jačine istočnog i sjeveroistočnog smjera. Jutarnja temperatura kretat će se od 6 do 12, na jugu do 18, a najviša dnevna od 18 do 24, na jugu zemlje do 26 stepeni. U Sarajevu umjereno oblačno uz sunčane periode. Jutarnja temperatura oko 10, a najviša dnevna oko 21 stepen. Posljednji dan vikenda u našoj zemlji će biti umjereno oblačno i nešto sunčanije na jugu. Tokom dana povećanjem oblačnosti očekuje se i slaba kiša. U ponedjeljak oblačno sa mjestimično slabom kišom, a u utorak umjereno oblačno sa sunčanim periodima. Po kotlinama i uz rečne tokove moguća je magla i niskana oblaka. Dnevne temperature na jugu će se kretati do 26 stepeni. Biometeorološka prognoza za sutra je povoljna, a tegobe kod osjetljivih osoba trebale bi se umanjiti. Uz nešto stabilnije vremenske prilike, većina populacije će biti boljeg raspoloženja. Na jugu će opšta slika pod utjecajem promjenljivog vremena biti nešto lošija. Indeks ultraljubičastog zračenja za sutra je umjeren. Pratili ste vremensku prognozu. Želimo vam ugodan ostatak večeri uz program Federalne televizije. Gledali ste 3. dnevnik. Laku noć vam želimo.